Zajednička poruka kakvu je grčki premijer ovih dana čuo u Berlinu i Parizu mogla bi se svesti na za konačnu odluku čekamo riječ međunarodne trojke, a do tada i nakon toga očekujemo da Atina ispuni ono na što se obavezala. Niko glasno i jasno nije rekao da podržava apel grčke strane da se rok za planiranu uštedu od preko 11 milijardi eura do 2014. produži za još 2 godine i tako tamošnjoj vladi, ali i narodu, da prostora da diše. Čekat ćemo izvještaj trojke pa tek onda donijeti odluku, odgovoreno je umjesto toga. A trojki, sastavljeno od eksperata Europske komisije, Međunarodnog monetarnog fonda i Europske centralne banke, se ne žuri. Put Atine na zaključenje poslaće je negdje u septembru, a konačni izvještaj, ko zna, mediji kalkulišu ne prije oktobra. Ne mogu vam dati precizne indikacije. Može se očekivati da će misija trojke trajati nekoliko sedmica. Može se očekivati kraj posla krajem septembra ili početkom oktobra, zavisno od toga kako će posao na terenu teći. Za sada možemo samo potvrditi da će misija Put Atine ići početkom septembra. U isto vrijeme, sve su glasniji pozivi sa raznih strana da prestane uporno huškanje na istjerivanje Grka iz eurozone. Posljednji takav poziv dolazi od šefa europskih socijaldemokrata, Austrijanca Hannesa Svobode, koji u otvorenom pismu Europskom vrhu, a posebno nacionalnim vladama, kaže: uporna priča o odlasku Grčke iz eurozone mora prestati i mora prestati odmah. Previše vremena je izgubljeno na te pozive, a ono što je važno je da se fokusiramo na akciju, posebno sada kada smo blizu objavljivanja izvještaja trojke, koji će, bez sumnje, nositi važne posljedice za Grke i njihovu ekonomiju. Od tog izvještaja zavisi i nastavak međunarodne pomoći Grčkoj, koja je kratkoročno jedini izlaz grčke države iz dužničke krize, koja svakim danom postaje sve teža, a izlaz iz nje sve neizvjesniji. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.